Dobar dan vam želim, gledate subotnji pregled Vijesti televizije OBN. Moje ime je Aida Spahić, a ovo su Vijesti dan. Akcija u Bosni i Hercegovini, uhapšeno više osoba zbog nelegalnog trgovanja oružjem. Hrvatska i dalje na nogama, vodeni val kreće se prema Vukovaru. Nastavljaju se protesti u Turskoj, policija suzavcem i vodenim topovima rastirivala demonstrante u Ankari. Premijerno prikazan prvi bosansko-hercegovački dokumentarno igrani film za djecu Mito Bosni i Hercegovini. Po nalogu tužitelja Tužilaštva Bosne i Hercegovine, ovlašteni policijski službenici SIPE i Ministarstvo unutarnjih poslova Republike Srpske kao i Federalne uprave policije izvršili su pretrese i privođenje osumnjičenih na više lokacija u našoj zemlji, uključujući Banju Luku, Brod, Sarajevo i Kiseljak. Aktivnosti su provedene u okviru istrage koju vodi Tužilaštvo Bosne i Hercegovine protiv više osoba osumnjičenih za neovlašten promet oružjem, vojnom opremom i proizvodima dvojne namjene. Naime, tokom istrage došlo je do saznanja da se osumnjičene osobe između ostalog bave nezakonitim sastavljanjem i pravljenjem oružja. U okviru akcije priveden je i veći broj osumnjičenih, a zaplijenjena je i određena količina dokaznog materijala, uključujući i ilegalno napravljeno oružje, pištolje, dijelove oružja, određenu količinu opojne droge te drugi dokazni materijal. Osumnjičene osobe bit će u zakonskom roku ispitane, nakon čega će biti odlučeno o njihovom daljem zadržavanju. Aktivnosti u ovom predmetu se nastavljaju. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine, zajedno s agencijama za provođenje zakona, nastavlja aktivnosti u borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije, saopšteno je danas iz Tužilaštva Bosne i Hercegovine. Srebrenički vatrogasci jutro su 3 sata nakon ponoći ugasili su požar na automobilu Golf 2 koji je bio parkiran u blizini sportske dvorane u tom gradu. Automobil je izgorio, ali su vatrogasci brzom intervencijom spriječili širenje požara na druge objekte i dalekosežnije posljedice. Istražni organi utvrđuju da li je požar na automobilu podmetnut ili je došlo do samozapaljenja. Uviđaj su obavili službenici policijske uprave Srebrenik, a u događaju je obavješten dežurni kantonalni tužitelj. Istraga je još uvijek u toku. Građani Bosne i Hercegovine koji žive i rade u Austriji organizirali su u centru Beča mirni protest podrške protestima koji su u posljednje 2 sedmice organizirani širom Bosne i Hercegovine, a u vezi problema zbog neusvajanja jedinstvenog matičnog broja. Sa skupa je poslana poruka mira kojom se traži i zahtjeva da bude donesen zakon o matičnom broju na nivou države jer oni hoće jednaka prava za sve. Senat Univerziteta u Sarajevu utvrdio je predlog plana upisa studenata u prvu godinu prvog ciklusa studija na Univerzitetu u Sarajevu u akademskoj 2013. i 2014. godini i predlog plana upisa studenata u prvu godinu drugog ciklusa studija na Univerzitetu u Sarajevu u novoj akademskoj godini. Prorektor za nastavu Univerziteta u Sarajevu, profesor dr. Dženan Đolnagić, rekao je da je u prvu godinu prvog ciklusa studija na Univerzitetu u Sarajevu planiran upis 6820 studenata. Od toga na redovni studij 2794, redovni studij za koji troškove snose sami studenti 1861, vanredni studij 1328 i studij na daljinu 530 studenata, te 307 stranih državljana. U prvu godinu drugog ciklusa studija planiran je upis 3906 studenata. Smatramo da je radi smanjenja broja nezaposlenog kadra potrebno odgovarajućim stimulativnim mjerama poput stipendija privući učenike završnih razreda srednjih škola da se pri upisu opredijele za studijske programe u oblastima u kojima je izražen nedostatak visokoobrazovanog kadra. Đolnagić kaže da je Univerzitet u Sarajevu sveobuhvatan univerzitet koji pokriva oblasti humanističkih, društvenih, medicinskih, prirodno-matematičkih i biotehničkih te tehničkih nauka i umjetnosti. Drava je tokom noći probila nasipe u 2 osječka naselja Karašica i Donji grad, ali druga linija odbrane spriječila je daljnje prosjeđivanje. Jutros je sve bilo pod kontrolom, a naredni vodeni val iščekuje Vukovar. Građani Osijeka su nakon neprospavane noći izbjegli katastrofu te su na Dravskom nasipu preživjeli vodeni val koji je sada krenuo prema Vukovaru. Drava je tokom noći probila nasipe u 2 osječka naselja, Karašica i Donji grad, ali druga linija odbrane spriječila je daljnje procjeđivanje. Ujutru je sve bilo pod kontrolom. Predsjednik Ivo Josipović obišao je nasip u Osječkom Donjem gradu. Kao prvo moram reći da je ovo ozbiljna prijetnja za ovdašnje stanovništvo i
infrastrukturu i objekte, ali isto tako moram reći da su pripreme za obranu odrađene vrlo dobro, odlično, da postoji puna pripravnost i učinjeno je sve što je trebalo i što je bilo moguće. Zato evo čestitam svima i civilnim i vojnim strukturama na odličnom radu. Od Vukovara prema Iloku postavljeno je čak 300.000 vreća s pijeskom. U Vukovaru se vrhunac očekuje večeras ili sutra prije podne, rekao je Ivica Nađ iz Hrvatskih voda. U Zagrebu je održana gej parada. Organizatori Zagreb Pride-a danas su poručili kako današnjom povorkom ponosa ove osobe žele pokazati da koračaju u ime svih porodica, odupirući se svakoj podjeli i diskriminaciji, poniženju i napadu. Navode kako se povorkom pod motom "Ovo je zemlja za sve nas" žele odupreti svakoj podjeli i diskriminaciji te pokazati da Zagreb Pride ne ide ni protiv koga, čak ni protiv onih koji ih preziru i mrze i koji bi ih htjeli svesti na građane drugog reda. Demonstranti koji su okupirali park Gezi u Istanbulu razmatraju sljedeći potez nakon što je premijer pristao da suspenduje plan o izgradnji i preuređenju parka. On je pozvao demonstrante da se raziđu nakon dvosedmičnih antivladinih protesta. Erdoganov sinoćni poziv da napuste park Gezi ostaće međutim po svojoj prilici bez odziva, pošto se diskusija i dogovaranje među demonstrantima odužilo do kasno u noć, a hiljade njih ponovno su prostrali svoje vreće za spavanje. Podsjećamo, u sukobima tokom protesta u Turskoj poginulo je 5 ljudi, a skoro 5.000 je povrijeđeno. Pratite centralnu informativnu emisiju televizije OBN. U nastavku donosimo još nekoliko vijesti iz svijeta. Najmanje 6 libijskih vojnika poginulo je u sukobima pripadnika specijalnih snaga sa oružanom grupom u Bengaziju na istoku Libije, saopštila je vojska. Sukob je izbio samo nekoliko sati nakon što je sinoć desetak demonstranata protjeralo brigadu bivših pobunjeničkih boraca iz njihove baze u Bengaziju. Sjedinjene Američke Države stoje iza svoje procjene da je sirijski režim upotrijebio hemijsko oružje, kao i tvrdnje da neće biti greške kakva je učinjena u Iraku, a predsjednik Barack Obama izložit će dokaze o tome svom ruskom kolegi Vladimiru Putinu na marginama samita G8 sljedeće sedmice, saopštila je Bijela kuća. Prema nepotpunim preliminarnim rezultatima, na izborima za novog predsjednika Irana vodi bivši sekretar Vrhovnog savjeta za nacionalnu bezbjednost Hasan Rohani. Prema podacima izborne komisije pri Ministarstvu unutrašnjih poslova, na osnovu više od 11 miliona prebrojanih glasova, Rohani je osvojio 51,8% glasova, odnosno više od 6 miliona. Zdravstveno stanje Nelsona Mandele pogoršano je od četvrtka, kada je zabranjen i pristup užim članovima porodice, a doktori su mu još 6. aprila dijagnosticirali teži slučaj upale pluća, te od tada nekoliko puta i hospitaliziran. Već 8. dan u bolnici se nalazi Nelson Mandela, južnoafrički bivši predsjednik koji se liječi od plućne infekcije. Mnoge pristalice i simpatizeri bivšeg predsjednika i dalje doživljavaju kao svog vođu. Želim mu da se brzo oporavi i da za naše dobro to bude što prije, kako bismo živjeli životom kao kada je on postao južnoafrički predsjednik. Ja mu želim dobro zdravlje. Iako je star, ipak je mnogo uradio za naše dobro. I zbog toga vjerujem da ako mu bude bolje, može i dalje doprinositi za ovu zemlju. Žao mi je što je u bolnici, nije trebalo da se razboli, trebalo je da bude ovdje sa nama, kao naš otac, otac nacije. Borio se za sve nas širom svijeta. Želimo mu sve najbolje, da se što prije vrati kući. 94-godišnji Mandela i dalje je omiljen među južnoafrikancima, a njegovo zdravstveno stanje, iako stabilno, okarakterisano je jako ozbiljno, uzimajući u obzir godine starosti. Doktori smatraju kako je sve ove zdravstvene probleme Mandela vukao već duži period, još od vremena kada je bio u zatvoru gdje je proveo 27 godina. U parku djece Sarajeva održan infodan kao prateći događaj povodom jednomjesečnog projekta besplatne masovne sterilizacije pasa. Akcija besplatne sterilizacije provodi se od 30. maja do 30. juna u kantonu Sarajevo i istočnom Sarajevu na 10 veterinarskih klinika. Predstavnici diplomatije i javnih ličnosti u Bosni i Hercegovini podržali su ovu akciju tako što su volontirali, dijelili informativne letke građanima i informisali ih o kampanji čiji je cilj humano smanjenje broja napuštenih pasa. Češka ambasada to podržava, mislim da to je stvar koja bi mogla riješiti
bar djelimično neke probleme koje ima grad Sarajevo s psami lutalicami i mislim da to je jako, jako dobra ideja i mi to puno podržavamo. Ja sam zaista vrlo, vrlo iznenađena kako je to odzivom medija, jer mislim da, da su mediji glavni i taj barometar javnosti i zbog toga što mediji ovliko podržavaju ovu manifestaciju, samim tim podržavamo zapravo i zaštitu životinja generalno, ali ja mislim da